Malo plastenici, malo ranice, štale ili vočnjaci. Ekipa Agrokanala je svake sedmice bila na terenu. Obišli smo kanton uzduži poprije, ko što bi narod rekao, i nije nam promakla ni jedna zanimljiva priča. U ovaj osvrt, nažalost, ne mogu sve stati. Bili smo s građanima Čelića kada su slavili tokom dana jagodastog voća. More je jes, kad umane unuče jede, hoda, jede, znači, nema šta. A bili smo i kada su bujice nosile sve. Štete u poljoprivredi bile su milijonske. Ono veće bi bio najsretniji da ne nije bilo nikako. Međutim, popusti sve. Stotine sanduka pčela odnijele su bujice u vražićima samo sa jednog pčelinjaka. Zabilježili smo tu situaciju i obećali pomoći. Do kraja ljeta pčelinjak je obnovljen. Zahvaljujući prvo vama, pa Savezu pčelara TK, kako vidite za nas imamo se redaju na redaju se 21 već imamo. uspjeh humane akcije koje smo proveli u saradnji sa savezom pčelara tuzlanskog kantona je najveća nagrada koju za svoj rad može dobiti jedna medijska kuća pčelarima je ove godine bilo metno I to je nagrada za njih. Što se ostalih poljoprivrednika tiče, nije bilo lako izdržati godinu. Od stotinu do dvijesto posto skuplji repromaterijali, gnojiva, gorivo. Uspjelo se što šta posijati, a onda se na poljoprivrednike sručila nezapamćena suša. Svi su proizvođači ugroženi, ali mljekarstvo je e, najugroženija proizvodnja na našem kantonu. Sad, krava, mora ima 30 litara mlijeka najmanje, ne smije se hotel, ne smije ostati na gravidna, ne smije se razboljet da bi hranila sebe i da ima da poklopi one svoje troškovi. Nismo zaobišli na našem putu ni gradačac, tamo se svakako ide po informaciju kakve su šljive. Ove godine stvarno kažem sve, sve je ekstra klasa. Ja radim dugo godina, nisam nikad imao kvalitetnije šljivu nekog Peradari su također imali mnogo problema u proizvodnji 2022. Njih je najteže pogodila energetska kriza, ali i pored toga nešto nije u redu na tržištu, kazali su nam peradari. Pazi, ja radim za jevtine, a potrošač plaća skupo. Gdje je novac? To nije moj problem, nek država se brine za to. Bilo je suza, smjeha i čuda u našim emisijama. Jedno od njih su trojke u štali Hariza Četinevića u Jajićima kod Kalesije. Otelimo prvo jedno muško, pa bilo žensko zatim išlo, ali ono je malo sitnije, to je malo dešavalo mi se blizna, da su bila jedno muško, jedno žensko, ali da bude sitnije dešavalo. I curca va mlađa, vidite, bao vidi da nima još, sam metnu ruku vidio da ima i treće, onda sam se zapropast, nisam... Sam. Stala su ubrzo i tela na svoje noge i to je još jedno čudo da su svo troje bili dobrog zdravlja i u izvrsnoj kondiciji. I mi se nadamo dobrim uslovima i podršci naših sponzora kako bismo na čvrstim nogama ušli u još jednu sezonu Agrokanala.